Prihvatanjem adaptiranog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Bosna i Hercegovina je napravila dovoljan iskorak da na sutrašnjim sastanku Vijeća za vanjske poslove Europske unije dobije zeleno svjetlo za nastavak putaka Uniji. U to je uvjeren član predsjedništa Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Upozorava da je Bosna i Hercegovina ponovo pokazala slabost zbog sporog donošenja odluka i činjenice da je uvijek potreban partner koji bi nas ohrabrio da uradimo ono što trebamo sami. Formalni uvjeti za ovu fazu su ispunjeni, ali će nas uskoro očekivati mnogo novih uvjeta bez kojih nećemo dobiti kandidacijski status. Ako želimo biti dio Europske unije, moramo se osposobiti da odluke donosimo brzo. Očekujem da će se brzo krenuti u izradu upitnika, koji bi nam dao šansu da brže, organiziranije i odgovornije stvorimo ambijent kako bi do kraja iduće godine dobili kandidatski status. Iz posljednjih nekoliko primjera moramo shvatiti da unutrašnje nesporazume ne smijemo prenositi na odnos sa partnerima iz Evrope i svijeta.